svaka odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o osporavanju obilježavanja 9. januara kao dana Republike Srpske predstavljala bi političku, a nikako pravnu odluku i ne bi bila provodiva na teritoriji Republike Srpske. Ovo je između ostalog navedeno u zajedničkoj izjavi predsjednika Republike Milorada Dodika, predsjednika Narodne skupštine Nedeljka Čubrilovića i premijerke Željke Cvijanović povodom apelacije Bakira Izetbegovića, kojom je od Ustavnog suda BiH tražio ocjenu ustavnosti obilježavanja Dana Republike Srpske. Obilježavanje 9. januara kao Dana Republike Srpske ne ugrožava interese ni jednog naroda u Republici Srpskoj, ali bi bilo kakva odluka u pravcu osporavanja tog datuma ugrozila institut demokratskog odlučivanja i demokratski izražene volje građana Republike Srpske, što je apsolutno nedopustivo, navodi se u zajedničkoj izjavi. Ni Ustavni sud BiH, niti bilo koja sudska instanca u svijetu ne može da poništi narodnu volju manifestovanu kroz odluku Narodne skupštine Republike Srpske da 9. januar proglasi Danom Republike. 9. januara 1992. godine proglašena je Republika Srpska i sasvim je prirodno da se taj dan i obilježava kao Dan Republike. O danu Republike Srpske postoji čvrst konsenzus svih političkih partija sa sjedištem u Republici Srpskoj i 9. januar će se i dalje slaviti u Republici Srpskoj kao Dan Republike. Samu odluku Ustavnog suda BiH da uopšte razmatra zakon o praznicima Republike Srpske doživljavamo kao namjerno podrivanje Republike Srpske i njenih institucija. Na kraju zajedničke izjave navodi se da odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da uopšte i razmatra ovo pitanje predstavlja još jednu potvrdu da je pravosuđe Bosne i Hercegovine samo instrument u rukama pojedinih političkih partija koje pokušavaju da kroz sudske odluke suspenduju volju polovine države i modeliraju Bosnu i Hercegovinu po svojim željama. Navedeno je u zajedničkoj izjavi predsjednika Republike Srpske i Narodne skupštine i predsjednice Vlade Srpske.